Moj prvi gost za ovo jutro je gospodin Esad Tajić, direktor Pionirske doline. Gospodine Tajić, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro želim vam u studiju, dobro jutro želim vašim gledalcima pored male ekrana i dobro jutro svim našim sugrađanima pored male ekrane koji žive u dijaspori. Jer televizija Alfa uvijek to naglašava, ima veliku gledanost kada su pitanje naši sugrađani koji žive van granica Bosne i Hercegovine. Da, da, gledani smo svugdje. Gospodine Tajiću, ima li nekih noviteta u Pionirskoj dolini? Pa sad je zimski period, što se tiče nekih građevinskih zahvata nema. Mi domaćinski se uvijek ponašamo. Ono stara poslovica kaže dobra organizacija, pola posla. Mi smo se već pripremili za ove zimske dane. Temperature su sad znatno niske ispod, znači nule. Mi smo se pripremili tako što smo, kada su pitanju životinske vrste iz podneblja Afrike, ima grijanje, tako da nemam nikakvih problema. Za sve ostale životinske vrste uradili smo posebne nastambe sa termoizolacijom i kada su minusi 25 plus 7 je u tim nastambama, a ima neke životinske vrste koje im odgovaraju i minusi sve, kao što su evropski jeleni, glenuli lopatari. Njega možete i da nekim planinama oko Bosne i u prirodi da i ovoga posebno lovci uvijek imaju priliku u zimskom periodu da ih pogledaju u istinskom prirodnom izdanju. Da li se mogu sada, evo rekli ste, afričke životinje trenutno pogledati u zoološkom vrtu s obzirom? Evo mislim konkretno na lava i lavica. Ne može, lav i lavica su unutrašnji dio, ali imamo neke, kao što su merkanti, jedne, dvije grupe majmuna, imamo zmiju, imamo australijske kornjače, to je terari, imamo nanik, unutrašnji dio i ima prostore i za posjetioce. To su urađeni objekti po Zoo Evropa kako nalaže. Mi se toga i pridržavamo. Svaki objekat kada pravimo, radimo u saradnju sa EASO-om. To je jedna najveća krovna organizacija koja sve pokriva zoološke vrte širom Evrope, a i čak i neki, znači, zemlje koje nisu u evropskom tom u Evropi, onda i pridružuje se ostale, znači kao što su Afrika i Azija. Da, evo, u našem nekom neformalnom razgovoru spominjali ste da često putujete u zoološke vrtove širom Evrope. Evo, kakva je saradnja sa tim zoološkim vrtovima i evo, po čemu se razlikuje od našeg? Znamo da imaju veći broj životinja, no da li su uređeni i evo šta nama možda nedostaje? Na šta bi se mogli ugledati? Pa da vam kažem, sticajem okolnosti, Sarajevski zoološki vrt jedini u Bosni i Hercegovini. Posle rata mi smo pristupili po evropskim standardima svaku nastambu, odnosno nastambu i trkalište da uradimo kako Evropa, znači zove Evrope, nalaže. Nijedan objekat, nijedna životinska vrsta nije smještena da ne ispunjava te evropske standarde. I jedina institucija da nešto na evropsko liči, to je Pionirska dolina i zoo vrt, ono što kaže moja malenkost, moj tim koji radimo i to pokušavamo da istinski bude Evropa. Da. Evo što se tiče korekcija cijena, hoće li ih biti u ovom nekom zimskom periodu? Pa da li cijena ostaje karateista i zabavnog parka? Ja uvijek zagovaram da cijena bude simbolična. Da kod nas je ekonomska situacija vrlo, vrlo teška, posebno kada su pitanje ta radnička populacija, da svako dijete iz Bosne i Hercegovine ima mogućnost da posjeti Sarajevski zoološki vrt i da cijene ostanu iste. Hoće li biti nekih ekskurzija? Imate li u planu evo, pa radit ćemo na propagandi većoj da što više privučemo osnovaca i srednjoškolaca iz cijele Bosne i Hercegovine. Ovdje mogu da se pohvalim. Od 2000. godine imamo ekskurziju iz oba dva entiteta. Iz cijele Bosne i Hercegovine naši sugrađani dolaze i obilaze jedini zoološki vrt. To je Pionirska dolina. Vi morate da znate da je Pionirska dolina jedino mjesto gdje možete izmamiti ta osmeh na licu i starije i mlađoj populaciji. Da, da. Stvarno istinski jedna oaza koja je uređena, sređena, ima oko 560 životinja, oko 58 životinskih vrsta. Ima nešto da se i pogleda, da se nauči, a posebno kada su pitanje te afričke životinske vrste, za nas Evropljane su vrlo zanimljive, atraktivne. U martu planiramo, ako Bog da, to je Akademija EASE, znači Zoološki vrt Sarajevo je dobio jednu dobru ocjenu i prvi put u povijesti da se održava ta akademija. To je
Sarajevskom zoološkom vrtu, gdje će iz Zoo Evrope najveći stručnjaci doći da održaju predavanje. Dobro. I u sklopu te akademije učestvovaće iz bivše Jugoslavije svi direktori, menadžeri, odnosno veterinari na toj akademiji, a učestvovaće i naši studenti sa Veterinarskog fakulteta. Mi ćemo ponuti i Prirodno-matematičkom fakultetu da makar najbolji oni studenti prisustvuju toj akademiji. Da, evo, treba istaći da Zoološki vrt zaista ima vrhunske radnike i stručnjake i veterinara, je li tako? Pa mi smo svi prošli te obuke u Zoo Evrope. Prvo, ono što se kaže od mene, pa veterinari i tehničari. Naravno da sad ovoga i hranioce ćemo u te Evropske zoološke vrteve slati. Sve zavisi od finansijskih situacija, a kad šaljamo i tehničare, veterinare, edukacija se ne plaća, pošto smo Zoo Evrope, jedino to su troškovi samo za, ono se kaže, kartu povratna i taj smještaj, a neki zoološki vrtovi čak i omogućavaju smještaj besplatno. Da. Evo, za kraj našeg razgovora spomenuli ste da će biti akademija u martu. Imate li još nekih sličnih planova, možda neka nova životinja? Pa planirali smo ovako, Bog, da u martu to je trebalo da se završi još u 2015. taj projekat za jednu grupu majmuna gibona. Ta grupa majmuna je vrlo atraktivna, zanimljiva, jer inače majmuni su najveća atrakcija za ove mlađe i starije populacije i kada dolaze naši sugrađani, najviše se zadržavaju baš gdje je taj majmunarnik. Osim poslije majmuna, vrlo su zanimljivi i ovoga i lavovi. E, mi smo se opredelili da početkom proljeća da ćemo završiti tu montažnu nastambu sa trkalištem, a grupu majmuna smo već dobili i obezbedili kao donaciju Evropskih prijateljskih zoološki vrtova da će donirati Sarajevskom zoološkom vrtu. Eto, i na vijesti. Gospodine Tajiću, hvala vam puno na gostovanju i na izdvojenom vremenu i mi se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala i vama što ste mi omogućili da vašim gledovacima, odnosno našim vjernim posjetiteljima, dam pravu informaciju iz prve ruke. Hvala još jednom.